Uvaženi rektore, predsjedniče Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, predsjedniče Crnogorskog olimpijskog komiteta, poštovani sportisti, selektori i treneri, uvaženi profesori, kolege, saradnici u nastavi i studenti, da vam se ja zahvalim u svoje ime i ime svojih kolega sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje u Nikšiću, da vas izvijestim onome što smo mi radili protekle 2017. godine, to su antropometrijska mjerenja koje sam realizovao zajedno sa svojim kolegama, saradnicima u nastavi i profesorima sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje u Nikšiću. Nažalost, danas nemamo vremena da se bavimo rekapitulacijom rezultata koje smo dobili tokom istraživanja, ali ćemo samo staviti akcenat na neke zanimljivosti putem samih mjerenja. Želio bih da vam saopštim da smo putem tih antropometrijskih mjerenja, kako sam već rekao, realizovali 15 reprezentacija iz 17 različitih država, da smo realizovali mjerenje sa 3 seniorske reprezentacije Crne Gore, vaterpola reprezentacijom Crne Gore, ženskom rukometnom reprezentacijom Crne Gore i pred sam odlazak na Eurobasket realizovali smo mjerenje sa muškom košarkaškom reprezentacijom Crne Gore. Osim seniorskih reprezentativnih selekcija, mjerenje smo realizovali sa mlađim reprezentativnim selekcijama, kako u vaterpolu, tako u košarci, rukometu, odbojci i u boksu. Također smo odradili i realizovali mjerenje sa 12 klubova iz različitih država, a također posebno bih se zahvalio Crnogorskom olimpijskom komitetu i sportistima koji su stipendirani od strane ISTO, koje smo također mjerili, odnosno realizovali mjerenje sa njima, sa karatistkinjom Marinom Raković, karatistom Marijom Hođićem, kojom ovom prilikom i čestitam osvajanju bronzane medalje na nedavno završenom Evropskom šampionatu u Sočiju, sa atletičarima Kristinom Rakočević, Marijom Vuković, Slađanom Perunović i sa džudistima Nikolom Gardaševićem, Danilom Patićem i džudistkinjom Jovanom Peković. Takođe, ono što je jako bitno, da smo profesori sa fakulteta i moje kolege, ciljeni saradnici u nastavi, dobili neke zanimljive podatke, samo ću se kratko osvrnuti. Iskoristili smo Komen Kup u Nikšiću za kadetski uzrast u vaterpolu, to je sinonim za mediteransko prvenstvo. 7 od tih 8 reprezentacija koje smo izmjerili u Nikšiću 20 dana kasnije se pojavilo na evropskom prvenstvu na Malti u vaterpolu i najbolje 2 reprezentacije na naše zadovoljstvo, to je naša crnogorska reprezentacija i Španija koje su igrali finale tog prvenstva, imale su najmanji procenat masti u tijelu. Osim toga, iskoristili smo Evropsko prvenstvo u košarci, Podgorici u kadetskom uzrastu i također smo imali zadovoljstvo da imamo najbolje 2 reprezentacije, reprezentaciju Francuske i našu reprezentaciju koja je vicešampion Evrope i opet igrom slučaja imali smo finaliste izmjerene i dobili smo najmanje vrijednosti procentualni kad su u pitanju masti. Osim tih vrijednosti, tanita vaga sa kojom smo se mi bavili procjenjuje i procenat mišićne mase, procenat koštane mase, bavi se parametrima metabolizma i procjenjuje vodu u organizmu. Također, ta vaga, inovativni instrument koja radi na principu niske i bezbjednosne doze struje, procjenjuje i segmentnu analizu tijela, procenat masti u desnoj i lijevoj ruci i desnoj i lijevoj i lijevoj nozi. Da me ne shvatite pogrešno, želim da vam pričam danas da je procenat masti parametar koji je primaran u sportu, ali hoću samo da vam kažem da eksplicitno pokazuje da bez fiziologije, bez sportske medicine, posebno bez dijagnostike u sportu danas je nezamislivo baviti se rekreativnim, a kamoli vrhunskim sportom. Dijagnostika u sportu je fundamentalna nauka koja je pokretač svih vrhunskih rezultata i svaki ozbiljni kolektiv i svaki ozbiljni sportista bi morao da koristi neku vrstu dijagnostičkih alata za testiranje, za mjerenje, za evaluaciju sportista i na kraju krajeva ono što je primarno za kreiranje trenažnog procesa i određivanje ciklusa u svakom sportskom trening. Ono što je jako bitno, na što smo stavili akcenat pojedinim trenerima i selektorima je rad sa mlađim uzrastima, jer su navedena mjerenja izuzetno bitna za mlađe sportiste zbog usklađenosti i rasta i razvoja kako mišićnog, tako masnog i koštanog tkiva, jer usled nestručnog rada može doći do fatalnih trajnih posljedica po lokomotorni aparat i po promjene kad je u pitanju metabolizam tih mladih sportista. Ja bih želio da vi sportisti, selektori, treneri zajedno sa nama koji se bavimo nekim naučnim radom i dijagnostikom u sportu napravimo jednu homogenu sintezu i da svi zajedno ostvarimo što bolje rezultate u sportu. Da nam ne bude izgovor da je Crna Gora mala i najmanja, Crna Gora nije ni mala ni najmanja, već je velika i najveća i da iskoristimo sve te genetske i teritorijalne potencijale koje imamo i da ih valorizujemo i implementiramo na najbolji mogući način i da svi zajedno dođemo do vrhunskih sportskih rezultata. Ja vam se još jednom zahvaljujem u svoje ime i u ime svojih kolega sa Fakulteta za sport. Želim vam svaku sreću u životu i sportu i živjeli.